Srpska lista ima punu i bezrezervnu podršku vlade Srbije i njihova odluka da uđu u novu vladu u Prištini je odgovorna, izjavila je premijerka Brnabić. U naredne tri nedelje odluka o rastu plata i penzija. Juncker pozvao Evropsku uniju da zemljama Zapadnog Balkana pruži kredibilnu perspektivu članstva. Premijerka Ana Brnabić kaže da je unutrašnji dijalog o pitanju Kosova i Metohije veoma važan za pronalaženje najboljeg i održivog rešenja. Srpska lista ima punu i bezrezervnu podršku vlade Srbije i njihova odluka da uđu u novu vladu u Prištini je odgovorna, izjavila je Brnabić. Oni su napravili odgovornu odluku. Uprkos neodgovornim kritikama sa nekih strana, to su ljudi koji čuvaju Srbiju na Kosovu i Metohiji, koji su tamo ostali i koji odgovorno i konačno zajedno, bez internih podela, brane naš interes na Kosovu i Metohiji, rekla je Brnabić. Predsednik Srpske liste Goran Rakić i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić sastaće se sutra u Moskvi sa visokom delegacijom vladajuće Ruske partije Jedinstvene Rusije i tom prilikom između ostalog razgovarati o predstojećim lokalnim izborima na Kosovu i Metohiji. Srpska lista je zahvalna na podršci koju dobije od Putinove Jedinstvene Rusije, izjavio je Rakić uoči sutrašnjeg sastanka. Dodao je da će ruskim kolegama preneti zahvalnost Srba na Kosovu i Metohiji zbog svega što su Ruska federacija i partija predsjednika Putina do sada učinile u međunarodnoj areni po pitanju Kosova i Metohije. Predsjednica vlade Ana Brnabić izjavila je danas da očekuje uspešne razgovore sa misijom MMF-a koja boravi u Beogradu, kao i da veruje da će se u naredne tri nedelje izaći sa konačnim odlukama oko rasta plata i penzije. Nama je važno da im predstavimo naše viđenje rasta plata i penzija i održivog rasta privrede i očekujem da ćemo imati konsenzus u narednim danima, jer imamo dobru situaciju u budžetu i fiskalnu disciplinu, rekla je Brnabić. Ona je napomenula da je dobro što smo uspešno završili sedmu reviziju aranžmana sa MMF-om i dodala da očekuje da uspešno okončamo ceo aranžman i da se vlada pokaže kao dobar i kredibilan partner. Samo dan posle mog intervjua u Blicu, pojedini dušebrižnici krenuli su u kampanju da moje stavove iskrive do te mere da ih pretvaraju u sukob sa predsjednikom države i dovedu u pitanje moju podršku, kao i pokreta Snaga Srbije. U Srbiji je došlo novo vreme kada se državna politika i celokupna ekonomija ne vodi u dva stana i tri kafane, već po zakonu i tenderima, što je i zasluga bivšeg premijera, a sadašnjeg predsjednika Vučića. Kabineti vlade ne služe više za krčmljenje Srbije, kao za vreme bivše vlasti. Nikada ništa nisam privatizovao, pa ne želim i neću ni da kupujem ništa van tendera. O tome sam javno rekao u intervju u Blicu i drugim medijima. Predsjednika Aleksandra Vučića podržao sam i kao premijera, a i sada kao predsjednika, zato što je on harizmatična ličnost, sa izuzetnom energijom koju do sada ni jedan njegov prethodnik nije posjedovao. On radi na stvaranju moderne Srbije, pokrenuo je političke i ekonomske reforme u svim oblastima društvenog života, a posebno dijalog oko Kosova i Metohije, što je do sada svaki vladar izbjegavao. Srcem i dušom sam Aleksandra Vučića podržavao u kampanji. Napravio je nešto što niko nije od kada postoji Srbija. Pomirio nas je i sa istokom i sa zapadom. Predsjednik Vučić je svojom miroljubivom politikom postao politički lider u regionu i faktor stabilnosti. Pokrenuo je ekonomske reforme u Srbiji. Prvi put budžet Srbije je u plusu, za razliku od ranijih godina, kada su njegovi prethodnici koristili vladu, svoje funkcije i kabinete da krčme Srbiju, jer su na nju gledali kao na svoj džep. Naš predsjednik odlično zna sve šta ja mislim o njegovim reformama, kao i dijalogu o Kosovu i Metohiji, i braniti predsjednika Vučića od mene je potpuna besmislica. Mi smo borci na istom polju da Srbija radi, gradi i rađa, i postane država srećnih i bogatih građana. Bogoljub Karić, predsjednik pokreta Snaga Srbije, BK. Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker u svom godišnjem govoru o stanju Unije kaže da je Evropska unija posljednjih godina povratila poverenje u sebe. Juncker je rekao da vetar ponovo duva u jedra Evrope i da taj kontinent postaje ujedinjeniji dok dobija na ekonomskom zamajcu posle odluke Britanije da istupi iz tog bloka. Predsjednik Evropske komisije pozvao Evropsku uniju da zemljama Zapadnog Balkana pruži kredibilnu perspektivu članstva i dodao da će u budućnosti Evropska unija imati više od 27 zemalja članica. Južna Koreja je objavila da je izvela prvi test nove krstareće rakete koje će ojačati mogućnost preventivnog napada na Severnu Koreju ako dođe do krize. Južnokorejska vojska je navela da je ispalila raketu Taurus iz lovca F-15, koja je uspješno pogodila metu na zapadnoj obali.
Maksimalni domet je 500 km, a Ministarstvo odbrane Južne Koreje je izjavilo da je radari ne mogu otkriti pre nego što pogodi severnokorejske mete, prenovi je Indeks. Bilateralni odnosi Indonezije i Srbije su jaki i raznovrsni, podupreti širokom oblašću saradnje uz uzajamnu korist oba naroda, istakao je ambasador Indonezije u Srbiji, Harry Richard James Kandu, na prijemu povodom obeležavanja Dana nezavisnosti. Indonezija i Srbija imaju ne samo zajedničku prošlost, već i zajedničku budućnost, utemeljenu na principima međusobnog poštovanja suvereniteta i teritorijalnog integriteta. Ohrabren sam neprekidnom posvećenošću ove zemlje da prošire i unaprede saradnju u raznim oblastima, rekao je sinoć Kandu, pozdravljajući brojne zvanice na svečanosti u beogradskom hotelu Hyatt. Prijemu povodom 72. godišnjice Dana nezavisnosti Republike Indonezije prisustvuje patrijarh srpski Irinej, predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković, predstavnici verskih zajednica Vojske diplomatskog kora i brojne ličnosti iz javnog i kulturnog života Srbije. U Srbiji sutra posle svežeg jutra tokom dana pretežno sunčano i toplo, duvaće slab i umeren južni i jugozapadni vetar. Jutarnja temperatura od 8 do 15, a najviše dnevna od 28 do 32 stepena. U Beogradu jutarnja temperatura oko 15, a najviše dnevna oko 30 stepeni. Ostale vesti iz zemlje i sveta potražite na našem sajtu bktvnews.com.